Protekle nedelje u Krupnju održan je peti po redu karate turnir Dan pobednika u organizaciji karate kluba Rađevac. Ovaj turnir nalazi se u redovnom takmičarskom kalendaru Karate Federacije Srbije. Takmičari karate kluba 014 iz Valjeva uzeli su učešće sa pet takmičara i osvojili isto toliko medalja. U disciplini kate ekipno, devojčice 95. godište osvojile su prvo mesto. Danijela Jeličić u katama pojedinačno 95. godište osvojila je prvo mesto, a Tijana Radojičić drugo mesto. Jelena Damjanović takođe u disciplini kate pojedinačno 96. godište osvojila je drugo mesto, a Marija Stefanović, rođena 1997. godine, treće mesto. Aleksa Jelić, rođen 1999. godine, u katama pojedinačno osvojio je peto mesto. Naredno takmičenje za Karate klub 014 biće prvenstvo Zapadne Srbije koje se održava 15. i 16. marta u Čačku. Treba napomenuti da je Karate klub 014 uz Karate klub Šodan iz Valjeva jedini klub koji je registrovan i nastupa na zvaničnim takmičenjima u organizaciji Karate Federacije Srbije koja je jedina priznata od strane Olimpijskog komiteta Srbije.